Srbija obeležava Dan državnosti u znak sećanja na 15. februar 1804. godine kada je podignut prvi srpski ustanak i sretenje 1835. godine kada je donet Sretenjski ustav. Ovaj dan kao državni praznik slavi se od 2002. godine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je građanima Srbije Dan državnosti Sretenje. Gradonačelnik Kruševca Ivan Manojlović i predsjednica Skupštine grada Dragana Barišić povodom Dana državnosti Republike Srbije položili su venac na spomenik kosovskim junacima. Venci su položili i predstavnici Rasinskog upravnog okruga, Vojske Srbije, organizacija i udruženja. Sa Kalemegdanske, Petrova Radinske i Niške tvrđave ispaljena je počasna artiljerijska paljba garde Vojske Srbije povodom obeležavanja Dana državnosti. Počasna paljba je izvršena sa 10 platuna iz 6 artiljerijskih oružja. Uporedo sa počasnom paljbom, upriličen je i defile, plovila rečne flotile u Beogradu na plovidbenoj ruti od Savskog jezera do Pančevačkog mosta i Novom Sadu od Žeželjevog mosta do Mosta Slobode, a građane su tradicionalnim rubnim pozdravom pozdravile posade komandnih, pomoćnih, višenamenskih, patrolnih i desantnih brodova. Povodom praznika za građane Srbije izveden je i letački program vazduhoplovstva, ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Vojske Srbije iznad gradova u Srbiji.